Odluku o otkazu ugovora o radu zaključno sa 12. aprilom bivšem službeniku Centralne banke Bosne i Hercegovine Sanjinu Sinanoviću donijela je drugostepena disciplinska komisija u Centralnoj banci 9. aprila ove godine, navodi se u obavještenju sindikata službenika Centralne banke kojeg predvodi Sinanović. Protiv Sinanovića, kako nam je i sam rekao, pokrenuto je 10 disciplinskih postupaka. Najavljuje podnošenje krivične prijave protiv guvernera banke Senada Softića. Ja sam ukazao prije svega na namještanje javnog oglasa u Centralnoj banci. Taj postupak je i dalje živ, bez obzira što je Centralna banka u svoju korist dobila prvobitne te dvije presude. Ja sam izjavio apelaciju. Prijavio sam određene koruptivne radnje koje se tiču Zakona o javnim nabavkama, falsifikovanja službene dokumentacije Centralne banke i njeno dostavljanje prema sudu Bosne i Hercegovine kao takve. Iz ureda guvernera Centralne banke upućen je dopis Upravnom odboru sindikata službenika Centralne banke i njegovim članovima da se ograde od neutemeljenih optužbi, neistina, kleveta i prijetnji prema Centralnoj banci ako nisu upoznati i ako ne stoje iza navedenog, kao i da iskažu svoj jasan stav o tome zbog daljnjih pravnih radnji. Otkaz bivšeg zaposlenika Sinanovića je uslijedio uslijed teških povreda službene dužnosti, navodi se u pismu Centralne banke, a koje je dostavljeno medijima radi, kako se navodi, objektivnog informiranja. Radi se između ostalog o ugrožavanju transporta vrijednosti novčane pošiljke, zloupotrebi i bolovanja u Centralnoj banci Bosne i Hercegovine, tokom kojeg je istovremeno imao plaćeni angažman u drugoj instituciji, iznošenja ličnih podataka kolega službenika i povjerljivih informacija Centralne banke, uznemiravanja službenika na radu i drugo u periodu od 2018. do 2020. godine. Ranije je sindikat službenika Centralne banke, prema riječima Sinanovića, pokrenuo postupak i proceduru izmjene statuta, koja će, kako kaže, omogućiti da on i dalje ostane predsjednik sindikata, bez obzira što nije angažovan radno u Centralnoj banci. O ugrožavanju transporta vrijednosti novčane pošiljke tvrdi da nikad nije ugrozio ovakvu pošiljku, te da je i ovaj kao i drugi disciplinski postupci protiv njega namješteni. Na upite Centralnoj banci o ovoj temi odgovor smo dobili da se guverner Senad Softić neće oglašavati povodom ove teme, budući da je Sinanović predmet i nezavršenih sudskih sporova, pa je svako komentiranje s njegove strane neprihvatljivo. Prema informacijama koje smo dobili iz Centralne banke, sindikat Centralne banke se u potpunosti ograđuje od svih stavova i saopćenja, a koji su upućeni iz sindikata službenika Centralne banke koji predvodi Sanjin Sinanović. S druge strane, Sanjin Sinanović najavio je da će nakon konferencije za medije koja će biti u narednim danima svakodnevno održavati proteste upravo ispred zgrade Centralne banke, ali i nekoliko međunarodnih institucija. Arijana Misimović-Kurdija, BHT1, Sarajevo.